Jednosušnoj, životvornoj, nerazdeljivoj trojici, svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Hristos voskrese iz smrti. Oh.
пресвет Господи, растосаться в рази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящи Его. Христос, восем се изметли, смети, усме поправи, сушило гробје, живо дарова. Яко ише заедим да исчезнут, яко тает восак от лица огня. Христос, восем се изметли, смети, усме поправи, сушило гробје, живо дарова. Ако да погибнут грешници от лица Божия, праведници да возвеселяся. Христос, восе се изметли, смети, усме поправи, сушило гробје, живо дарова. Сей ден Его же сотвори Господ, возрадујем ся и возвеселим ся воз. Христос, восе се изметли, смети, усме поправи, сушило гробје, живо дарова. И ниње и присто и во веки веков. Амин. Христос, восе се изметли, смети, усме поправи, сушило гробје, живо дарова. Христос воскресе из мертвих, смерти усмеко оправ и сушим во гробје живо даровал. Христос воскресе из мертвих, смерти усмех поправ и суши гробје живо даровал. Христос воскресе из мертвих, смерти усмехо thank you.
dzīvs javo. Oh.
Svagda sada i uvek i u vekove vekova.
архиерея наши главения, свещенички, свещеномонашки, свещеноджаконски сав крие църквени, да помене Господ Богу царство своме, свагда сада и увек и увекове векова. Народ наш сърбски, православни, многострадални, многонамачени, да помене Господ Богу царство своме, свагда сада и увек и увекове векова. Све оне кои се уче и све оне кои уче страху Божием, да помене Господ Богу царство своме, свагда сада и увек и увекове векова. Оболеле служителе Божие, Jelenu, Grozdanu, Milana, Gordanu, Lazara, Marka, Mihajla, Aleksandra, Đorđa, Manojla, Milicu, Zorana, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svagda sada i uvek ove vekova. Duše od nas preminuli, praotaca, otaca, braće i srodnika naši, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svagda sada i uvek ove vekova. I sve vas, pravoslavne hrišćane i srodnike vaše, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svagda sada i uvek ove vekova. Da bude sa svima, amen.
reči radi svi i za sve. Na pobožno veselje, poseban dan Vaskrsenja.
uđemo u zajednicu Carstva Hristova, pojući mu kao Bogu u vekove. Ovim rečima, draga braći i sestre, slaveći Vaskrsenje Hristovo, crkva nas poziva i sabira na pobožno paskalno veselje. Veselje koje prevazilazi i nadmašuje sva naša ovozemaljska veselja. Pobožno veselje koje nam Gospod je ugotovio jeste radost večnog života. Večne pobjede dobra nad zlom i poraza demona. Predivni Jovan Zlatoust u praznikom uskrsjenju kliče: neka se danas niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasova smrt. Ugasi onaj koga je ona držala, zapleni ad onaj koji siđe u ad. Gorak postade ad, primivši tijelo njegovo. Suština ovog našeg pobožnog vaskršnjeg veselja jeste sam Vaskršni Isus Hristos, koji sebe samoga daje kao novi rod vinograda, da ga pijemo u velikoj božanskoj tajni tijela i krvi njegove. On nam govori: uzmite, jedite ovo tijelo moje, a zatim pijte ovo krv moja novoga zaveta. Gospod ne uspostavlja novi zavet na nekim obredima i religijskim ritualima, već ga uspostavlja na sebi samo kroz večno davanje sebe kao božanskog jela i pića. Našu tugu Velikog petka i Velike subote, dok smo pratili Hrista, Gospod od Getsemani do Golgote, Gospod jednom izmeni i uvede nas u vaskršnju radost. Najbitnije je, braći i sestre, da poznamo dubinu i istinu tajne vaskrsenja, da u nju verujemo i njome se spasavamo. Ne opustimo da nam praznik vaskrsenja Hristova bude praznik običaja, kao što često čujemo već praznik novog života, nove nade, nove tvari. Upravo na takvo slavlje i veselje poziva nas crkva. Na ovaj praznik Paske, prelaska i smrti u pravi večni život, Gospod nas poziva da okusimo novi rod vinograda. Zato pristite svi i okusite od novoga roda Božijeg vinograda i vidite da je dobar i blag Gospod. Ovo je novo veselje koje se pobožno veselimo svimi koji pričamo: Hristos vaskrse! Vajte Bože! Ali isto tako se raduje sa nama i svoj ostalo hrišćanstvo i svi koji doživljavaju Božju dobrotu i sva tvorevina Božija. Pozivamo vas, draga djeca, duhovna na radost Vaskrsenja, kako bismo odagnali od sebe tugu naših života. Tugu koja nas je evo više od godinu dana pritisnula, tugu koja se uselila u svaku poru naših života. Tugu koja je mnoge kući zatvorila. Ustanimo i veselimo se i pobedonosno kličimo jednim drugima: Hristos vaskrse! Radosnim vaskršnim pozdravom Hristos vaskrse pozdravljamo sve vas, draga deco duhovna, koja živite širom svijeta. Vas koji ste daleko od svojih pogništa, od zavičaja, a često od svojih najrođenijih. Znajte da vaša Svetosavska crkva neprestano brine o vama kao neraskidivim dijelovima našeg naroda i živim udovima tijela naše crkve. Ostavljamo vam zavet pred Vaskrsnim Gospodom i svetiteljima njegovim da čuvate i jačate najprije naše unutarnje crkveno jedinstvo, a onda i nacionalno, jezičko i kulturno jedinstvo. Možda ništa nije tako silno ujedinilo pravoslavne nehrišćane svijeta kao Kosovo i Metohija. Simbol dostojanstva, časti, pravedne borbe za slobodan život na pradedovskim ognjištima i otpora sili i nepravdi. Sa svetim carem Davidom pevajmo: s nama je Bog, razumite narodi, pokorite se, jer s nama je Bog. Sve verujuće sinove i kćeri ponosne Crne Gore također pozdravljamo sa Hristos vaskrse. Njima se posebno obraćamo sa vama, su naša ljubav i naše molitve, draga deco duhovna, jer ste vi u posebnim prilikama, bolje reći neprilikama i nevoljama, u neprestanim duhovnim borbama. Neka vam kao i do sada vaskrsni Gospod Hristos bude nepokolebivi temelj vaše vere, vašeg jedinstva i zajedništva sa svom vašom braćom i sestrama, kako u Crnoj Gori, tako i u Srbiji i širom svijeta.
molitve i blagoslovi velikih ugodnika Božijih, svetitelja i čudotvoraca, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog i svih svijetnih neka vas prate i budu sa vama u svim vašim borbama za pobedu, dobra nad zlom, ljubavi nad mržnjom, jedinstva nad podelama, svjetinja nad mrzošću duhove pustoši. Srdačno pozdravljamo našu braću i sestre u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, Sloveniji i Severnoj Makedoniji. Ne sumnjamo da ćete biti draga djeca duhovna sa svojim arhijerejima, sveštenicima, monasima i monahinjama veliki praznik Hristova Vaskrsenja dočekati i proslaviti na najbolji mogući način. Sa molitvenom željom da Vaskrs, praznik nad praznicima, svi dočekate i proslavite u duhovnoj radosti i telesne krepnosti, još jedan put vas pozdravljamo najradosnijim pozdravom, Hristos Vaskrse! Danu Patrijaršije Srpskoj u Beogradu o Vaskrcu 2021. godine. Vaši molitvenici pred Vaskrsnim Gospodom arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Kraljevački patrijarh Srpski Porfirije sa svim arhijerejima Svete Srpske crkve. Sveto pričeće. Još jednom pozdravljam vas najradosnijim hrišćanskim pozdravom. Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Pre nego što pristupimo svetoj tajni pričeće, da pročitamo naše priložnike u mesecu maju. Ovom hramu u mesecu maju prilog su priložili Mijatović Miloš 1 dinara, Petrović Goran 200 dinara, Gajić Volka 10 eura. Češće služiti Božji srđan, častu i presnim telom i krvom Gospoda i Boga i spasa našeg Isusa Hrista, otpuštenje grehova njegovi na život večni.
češće slušite sluškinja Božija Maja, častnim krestnim telom i krvlju Gospoda i Boga i spas našeg Isa Hrista na opuštenje grehovanja i na život večan. Češće slušite Božije milivoj, častnim krestnim telom i krvlju Gospoda i Boga i spas našeg Isa Hrista na opuštenje grehovanja i na život večan.